To je čovek koji je verovao. To je čovek koji je vodio. To je čovek koji je pružao. To je dečak koji je pobegao. To je dečak koji je bacio krunu. To je dečak koji je postao otac svom ocu. To je dečak koji je znao znati. Živeti i kad umreš. Postojati i kad ne dišeš. On je vera, nada, Sjaj, kruna. Vreme, delo, Put, krv. život, ljubav. U goru je pošao mladić, uz obronak nebosklon divi. Za njim je čarova noć. Nad grotlom šuma spuštao je mesec, zrak lestvena proplan. Cedila se smola, mirisao luč plamnik niz strane, niz crne grane visoko. Mesec ga je tim putem pratio, svetleo iz sve snage. Jedan je dečak krenuo na Svetu goru. Morao je da mu osvetli put. Slutio je da će taj dečak biti Bogu veoma drag. Čuvao je Božije dete, pratio ga je do samih manastirskih vrata i bdio nad njim. Želeo je da ispuni svoju želju i san. Krepka je bila njegova volja koja ga je vodila te noći da posveti život Bogu, veri i slobodi. To dete je bio Rastko u monaštvu Sava, koje je mesec u ime zahvalnosti blagoslovio da i dalje ljudima u noći pokazuje put i pomaže u ostvarenju želja. Kad smo sa Svetim Savom, mi smo uvek u svetlosti. Dlanovi su njegovi prosvetljeni svetlošću sunca, dok ga zasenjuje slovo što se beli u leptivu, dok ga zaglušuje slovo što zuju grožđuju cveću. Sveti Sava sunčevu svetlost deli sa hlebom i maslinama, deli sa kosovima što mu na ruke sleću. On čuva Srbe suncem što ograne i poručuje, kad u srcu vlada mračna, hladna zima, ponašajmo se kao da sunca mnogo ima. Srećna je sunčeva, zlatna glava, svi je vole i častovi daju. Od ljubavi prema svakom stvoru sunce gori. I kada se na njega žale i tada voli, jer od ljubavi živi. Bog ga je zato digao visine, a Sveti Sava blagoslovio da uvek daruje svetlost na nebu i u srcu i u duši. Zvezde i dan danas isijavaju iznad nemanjićkih zadužbina. Čuvaju ih i krst na nebu prave. Svaki manastir je zaštićen jer prenosi duhovnost jednog naroda. Dok čuvamo zadužbine Nemanjića, čini nam se da ga vidimo kako leti, na istim onim anđelskim krilima. Od Hilandara preko Dečana i Studenice, do Miloševi i Uroševi Sokoćana. Hiljade ga očiju traže, još toliko mu se ruku pruža u njegovoj maloj zemlji. On zna da ga čekaju, i mladi i stari, i nesrećni i radosni, i zdravi i bolesni, i zato žuri. Mi znamo da neće sleteti dok ne pruži ruke svima. Sveti Sava sa neba silazi na zemlju, sa zemlje na nebo. Oko njegove glave lete pčele, putuje bez puta i put se za njim rađa. Sveti Sava je pčele nazvao Božim radnicima. Blagoslovio ih je do veka da njihov proizvod bude najslađi na svetu i da se bez njega hrišćanin ne može krstiti. Da zauvek Bogu služe, da daju slast i lek. Ko Savu s poštovanjem gleda, ima dušu punu meda. Oko njegove glave lete pčele i gradom živi zlatokruh. U riđenju gradi, zasutoj lipovim cvetom, gromovi s munjama igraju žmuke. Po vratu mu verige vise i trzaju se u gvozdenom snu. Na ramena mu petao plamti, u ruci štap premudri peva, pesmu ukrštenih puteva. Levo od njega teče vreme, desno od njega teče vreme. On korača po suvom u pratnji svojih vukova. Sveti Sava je savjetovao decu kako da dobiju 4 oči. Ukazao im je na značaj obrazovanja, škole i knjige. Bio je zaštitnik srpske pismenosti i prvi književnik. Govorio je, šaljite decu u školu, neka ona od njih ljude stvara. Srpska crkva bi plakala da se Rastko ne pojavi. Srpskoj knjizi i prosveti kamen temeljac on postavi. Kao anđeo iz njedara božanstvenih on izleće, da mu ruka sveta sadi po livadi srpskoj cveće, cveće knjiga, cveće znanja. Veliki ukras je među svetiteljima, bogomudri oče Savo, molimo ti se, ne ostavi decu svoju, nego svak da budi s nama, kao što si i obećao, da te slavimo, da te veličamo, da proslavljamo veličinu i silu tvoju i da ti prinesemo dostojnu pesmu, kličući i govoreći. Ustani!